Ženska ekipa šah kluba Čast i Slava osvojila je titulu prvaka prve lige centralne Srbije i tako izborila plasman u elitni rang takmičenja u prvu ligu Srbije. Takmičenje je održano u Ravnom gaju kod Kragujevca. Učestvovale su 4 ekipe i igralo se po Bergeronom sistemu svako sa svakim. Naša ekipa u sastavu je Emilija Džingarova i Irena Ionescu Brandis, velemajstorka iz Bugarske, odnosno Rumunije, Angela Dragomiresku, intermajstorka iz Rumunije i fidemajstorka Dragana Pejić-Ranđelović bila je ubedljiva i ostvarila 3 pobede. Tako je ženska ekipa šah kluba Čast i Slava postala član prve lige i naredne godine će se takmičiti u društvu najboljih. U 6. kolu prve regionalne lige Jug grupa B oba pirotska kluba doživela su poraze. Pro Basket je u hali K poražen od lidera prvenstva ekipe Imperium Basket iz Leskovca 61-68. Naš tim je u vođstvu bio više od 35 minuta izgubio u neizvesnoj završnici. Gimnazijalac Tigari u Kruševcu poražen od Bagdale 60-55 uz katastrofalan kriterijum suđenja na štetu našeg tima. U 7. kolu druge lige Istok odbojkaški klub Pirot u hali K poražen od druge ekipe Niša sa 3-0 u setovima. Pirot u narednom kolu gostuju Nišu ekipi desetke. U 8. kolu treće ligi Istok klub malog futbola Pirot je poražen u hali K od lidera prvenstva ekipe Bele Crkve iz Kuršumlije sa 8-2. Futsal klub Pirgo svoj meč igra večeras u Vlasotincu sa ekipom Rosulje. Futsal klub Mižur 192 je u derbiju regionalne lige Jug poražen u Babušnici od ekipe Babušnica 2011 6-4. Za kraj judo. Proteklog vikenda je u Sofiji u Bugarskoj održan 8. međunarodni turnir judo kluba Lokomotiva. Učestvovalo je skoro 800 judista iz 6 evropskih zemalja. Pirotski judo klub IPO 010 predstavljao je 16 takmičara u 5 uzrasnih kategorija. U izuzetno jakoj konkurenciji osvojili su 9 medalja. Luka Glubović i Kostadin Kostić osvojili su zlatne, Milica Sandić, Mija Nikolić, Sofija Jovičić, Janko Potić i Ognjen Petrović srebrne, a Sara Rakić i Miloš Panić bronze medalje. Pehar je dodeljen i ekipi starijih poletaraca za osvojeno 3. mesto u ekipnoj konkurenciji.